المرسلين الحمد لله الذي هدانا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا أما بعد Hvala Allahu subhanahu wa ta'ala. Hvala Allahu koji nas je na pravome putu iznio. Hvala njemu uzvišenom koji nas je na putu upute poveo, jer da nije njega bilo, mi bi u zabludi ostali. Mi bi u tami lutali. Mi bi tjesnim životom živjeli. Hvala njemu uzvišenom, milostivom, samilosnom. U ime Allaha, sa čijom se zaštitom ništa ne može meriti. U ime Allaha koji kada insana zaštiti, ništa mu ne može nauditi. U ime Allaha koji vlada nebesima i zemljom i svemu što je na njima. Amma ba'd, noćas ćemo, inša Allahu ta'ala, govoriti o jednoj neverovatnoj priči. Priči koja se tiče stanovnika nebesa i zemlje. Priči u kojoj su ljudi koji su nastanili zemlju pokazali toliko lutanja, pokazali toliko nezahvalnosti, pokazali toliko zablude, pokazali toliko velike nepravde, pokazali toliko velikog razvrata i nemorala, pokazali ubijanje, pokazali omalovažavanje, pokazali tlačenje, pokazali iskrivljavanje istine do te mjere da se nisu stanovnici nebesa urotili protiv njih. Dok se nisu meleki zajedničkim snagama i svojim dovama obratili Allahu subhanahu wa ta'ala i rekli: Allahu, dokle ćeš ti ove ljude održati, a sve su to učinili? Dokle ćeš ti ove ljude na dunjaluku nastanjivati? Pa su dovili protiv njih. I onda im je Allah subhanahu wa ta'ala rekao: nemojte to činiti, jer kada bi i vama bilo dato ono što je njima, a to je protjev, i bi se kao oni ponašali. Međutim, oni su bili ustrajni u proklinjanju stanovnika zemlje do te mjere da im je Allah subhanahu wa ta'ala postavio izazov. Izazov u kojima kažu da berite dva meleka. Dva meleka sa kojima ste vi ovako najzadovoljniji. Pa su odabrali Haruta i Maruta, koji su u istinu bili od odabranih. Kada su sišli na zemlju, Allah Đelešanu im je urodio i uz njihova srca i prsa usadio prohtjev. Prohtjev koji ih je iz toga momenta učinio sličnim ljudima. Do tada pokorni, a od ovoga trenutka uz prohtjev sputani. Sudili su među ljudima pravdom, sudili su među ljudima po onome što su znali, sve dok jednoga dana nije došla jedna ljepotica. Ljepotica koja im je pamjet uzela. Eto šta prohtjev radi. I onda su i oni dvojica toliko poželjeli da su ih htjeli imati za sebe. Pa su i prišli, međutim ona se uporno od njih okretala. I nije se nikom od njih dala, sve do te mjere dok nije kazala: ukoliko želite me imati, onda ću ja biti vaša samo pod jednim uslovom, ako vi budete moje vjere. Pa su upitali: koja je to tvoja vjera? I onda iz svoje torbe izvadila jednoga kipa. Kipa kojega je obožavala i oni su se od toga okrenuli. Rekli smo: ne možemo mi obožavati kipa pored Allaha uzvišenoga. I tako je vrijeme izmicalo, međutim, i dalje su o njoj zaluđeno razmišljali. Pa su je ponovo prišli i ponovo je pokušavali riječima ubijediti da im se ona preda. Međutim, ona im je kazala: morate biti moje vjere, na što su oni ponovo okrenuli svoje glave. Te im je ona ponudila tri solucije. Ili ćete, kaže, obožavati ovaj kip, ili ćete ubiti čovjeka, ili ćete popiti čašu alkohola. Te im je ova treća izgledala najjednostavnijom i oni to učiniše, popiše čašu alkohola,
te blud sa njom učiniše i u tome halu tako opiveni. U takvome halu naiđe čovjek kojega su se pobojali da ih ne raskrinka i ne otkrije kod drugih, te ga oni ubiše. Shvativši šta su uradili, Allahu azza wa džel se pokajaše, te od njega uzvišenog tražiše da ih ponovo na nebesima vrati. Međutim, da li se može stvorenje koje je ogrijezlo u grijeh kao ovo vratiti među čiste sluge gospodareve? Te su tako na dunjaluku boravili sve do ih Allah azza wa džel iskušao kaznom, a to je podučio ih znanju kojem su morali podučiti druge ljude i nastanio ih u mjestu koje se zvalo Babil. Ova priča je toliko nevjerovatna da se prosto ne može vjerovati i ne smije vjerovati, jer ona je od Israilijata. Ona je od priča koja se tiče sljedbenika knjiga, te govore o Harutu i Marutu kao o dva stvorenja koja su se tako ponašala poput ljudi i ogrezla u grijeh zbog prohtjeva koji su imali. Učenjaci kada govore o ovome događaju kojeg je Allah subhanahu wa ta'ala spomenuo u suri Al-Baqara, kazavši: A'udhu billahi minash shaitani rajim, wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulayman, wama kafara Sulaymanu walakinna shayatina kafaru yu'allimuna nasa sihra, wama unzila ala al-Harut wa Marut. I slijedili su, kaže, ljudi ono što im je bilo pričano o Sulejmanu i nevjerovanju njegovom, a nije, kaže, Sulejman uznevjerovao, nego su šejtani na njega laži iznosili i slijedili su ono što su im šejtani kazivali i ono što su im Harut i Marut prenijeli od sihra. Dakle, Allah dželešanu spominje Haruta i Maruta. Međutim, ovakav komentar učenjaci jednoglasno odbacuju zbog puno neistinitosti i puno laži koje se na to natura. Dovoljno je kazati ajet u kojem Allah subhanahu wa ta'ala govori o melekima. Pa kaže: A'udhu billahi minash shaitanir rajim. La ya'sun Allah. Neće, kaže, oni biti neposlušni Allahu. Ma amarahum, u onome što im naređeno biva, wa yaf'aluna ma yu'marun. Istoga trenutka izvršavaju ono što im se naredi. Ovako poslušna bića, ovako subhanala ponizna, skrušena stvorenja ne mogu biti primjer rasprave u kojima se upuštaju sljedbenici knjige i govore o njima kao da su to subhanala stvorenja koje su ogrezla u grije. Uistinu, ljudi takve prirode žele sebe nekako ustoličiti na mjesto koje ne zaslužuju i opravdati svoje prestupe i svoje grijehe, te govore o melekima nešto što oni zapravo i nisu. Ono što se tiče istinitoga komentara ovoga ajeta jeste da je Allah subhanahu wa ta'ala na dunjaluku poslao dva meleka kojima je bilo predočeno znanje o sihru, znanje kojim su mogli rastaviti čovjeka od žene. I nikoga od ljudi, kaže, ne bi oni podučili tome znanju, sve do ga ne bi opomenuli i rekli: innama nahnu fitne, mi smo ispit, mi smo iskušenje, fela takfur, nemoj biti nevjernik. Ako ti primiš ovo što mi znamo od znanja, onda si nevjernik. I onda ljudi bi uprko svemu tome prilazili, pa u komentarima toga kako su to činili, ukoliko bili oni uporno prihvatali da poduče se tome znanju rastavljanja čovjeka od žene, oni bi, kaže, njih uputili na takvo mjesto u kojem bi se navodno pomokrili u neki azakumullah pepeo iz kojega bi izašao dim koji bi nestao u vazduhu, i to je simbolizovalo odlazak njihovoga imana i vjerovanja, te bi se ponovo taj dim vratio i sve ih pokrio, čak i njihov uši, kao odgovor Allahove subhanu wa ta'ala na dželešanu srđbe na njih, i onda bi oni njima predali to znanje koje su imali. Ono što je jako bitno jeste da nešto kažemo upravo o ovoj stvari koju su oni znali, a to je sihr. To je sihr i pitanje šta je zapravo sihr.
Sihr u arapskom jeziku kao jeziku znači nešto što je lukavo, nešto što se prepravlja, nešto što je odigrano, odglumljeno, a u stvari nije stvarno i nije istinito. Tako da se kaže saharatul arwah ili opčinjena je djevojčica ili dijete nekim postupkom, znači obmanjeno. Obmanjeno je to dijete. Dok što se tiče šerijata, odgovor bi bio da je sihr zapravo učenje rukije koja je sastavljena od riječi u kojima se spominje Allah. Međutim, među svim tim tekstom nalaze se riječi kojima se uzdiže šeitan, la'netullahi alehi, i njemu pada pod službu. Također, to se tiče i dijela, činiti nešto što je Allahu azzawajal mrsko, kao što je ibadet zvijezda, klati životinje u ime šeitana, u ime nečega drugog, a ne u ime Allaha, te mnoga, mnoga druga razvratna djela koje se čine. E sada, sihr bi u šerijatu značilo čudnu stvar. To jest, čudnovato ponašanje jednoga čovjeka, koji bi bez ikakvog razloga mogao voljeti jednu osobu ili istovremeno mrziti tu osobu, bez ikakvog opravdanja. Čovjeka koji bi se nasumice znao smijati, pa ponekada se istoga momenta i rasplakati. Čovjeka koji bi se znao, subhanallah, otuđiti i tako dalje i tako dalje. Postavlja se pitanje, da li je sihr stvarnost ili je to samo priviđenje? Da se čovjek to umislio, da to njemu takav hal, da je to njemu došlo, da on bon, da on ne voli nekoga, da on neće nekoga, ili je stvarno to istina? Dokaz za to je u Kur'anu, gdje Allah subhanahu wa ta'ala kaže: Saharu a'yunan nasi wastarhabuhum waja'u bisihrin azim. Kažu, opčinili su, to jest sihirbazi su obmanili oči očevidaca. Wastarhabuhum, i ulili su im veliki strah i došli su sa velikim sihrom. To jest, oni su tome sihru svjedočili kao jasnoj stvari. Također, ono što se da iskoristiti iz ajeta gdje Allah dželešanu kaže: وَتَعَلَّمُونَ مِنْهُمَا مَا يُفَرِّقُونَ بِهِ بَيْنَ الْمَرْءِ وَزَوْجِهِ. Oni se podučavaju od Haruta i Maruta stvari kojom bi odvojili čovjeka od žene. Dakle, oni znaju stvar kojom će odvojiti čovjeka od žene, tako da je to jedan dokaz da je sihr istina. Ono što je također od Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve selleme prenijeto jeste događaj gdje on prilazi Aiši radijallahu ta'ala anha, gdje je rekao, kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem: O Aiša, osjećam da mi Allah ukazuje na ono što sam ga pitao. A šta ga to Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem zapravo pitao? U jednom periodu i vremenu života poslanika sallallahu alejhi ve sellem činilo se Allahovom poslaniku da čini stvari koje zapravo nije činio. Tako da mu se činilo da je učinio nešto, a u stvari to nije uradio. I onda Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je dovio Allaha azza ve džel da mu ukaže šta je to. Te mu je Allah dželešan odgovorio i on govori Ajši šta je vidio. Došla su mi dva čovjeka. Jedan od njih mi je sjeo kod glave, a drugi kod mojih nogu. Pa je onaj koji je sjeo kod moje glave rekao onome koji je sjeo kod mojih nogu, ili onaj koji je bio kod mojih nogu rekao onome koji je sjeo pored moje glave: kakva je bolest ovog čovjeka? Odgovorio je: opsihren je. Pazite, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem kazuje Ajši radijallahu ta'ala anha ono što je čuo od ova dva čovjeka, a to je da je opsihren. Bolest Allahovog poslanika opsihrene. Pa je upitao: komu je učinio sihr? Odgovorio je: Labid al-A'sam. Labid al-A'sam. Na čemu? Ponovo je upitao. Drugi rekao: na češalj i vlasi kose. Gdje se nalazi sihr? Ponovo je upitao prvi, a drugi je dogovorio: u bunaru dhil arwan. Dhi arwan.
Allaho poslanik sallallahu alejhi ve sellem otišao je do mjesta Sihra sa pojedinim svojim ashabima, pa je obavijestio Ajšu. O Ajša, tako mi Allaha, voda u njemu je poput vode u kojoj se rastopi kana. Znači, voda bila mutna, nije bila ona voda koja se mogla koristiti niti čistiti. A palme oko njega su poput šejtanskih glava. Rekla sam, Allaho poslaniče, za ga neće spaliti? Rekao je, ne. Što se tiče mene, Allah me je izliječio, a ja mrzim da postaknem zlo među ljudima, pa je naredio da se taj bunar zakopa. Šta nam zapravo ovaj hadis govori? Ovaj hadis nam govori da se nešto dešavalo Allahom poslaniku, sallallahu alaihi wasallam, te istovremeno govori da se nešto može dešavati čovjeku, a da on toga nije toliko svjestan i povoda zbog čega se to dešava. Ono što se dešavalo Allahom poslaniku, sallallahu alaihi wasallam, konkretno, jeste da je on mislio da je prilazio svojim suprugama, odnosno imao odnosa sa njima, iako to nije imao. Normalno, kada čovjek misli da ima odnosa sa svojim suprugom, nakon toga je obavezan činiti gusul, tako da je to izazivalo poteškoće Allahovom poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem, gdje se morao stalno gasuliti jer nije bio siguran. To je jedna od stvari koja se njemu dešavalo, a Allaha azza wa jalla je dovio i pitao kakva je to bolest. Ova dva čovjeka koje je vidio, to su meleki Džibril i melek Mikail. Džibril je stavio pored njegove glave, Mikail pored njegovih nogu i oni su mu davali konkretan odgovor na njegovo pitanje. Da je opsihren, da ga je opsihrio Lebid al-Asam, to je jedan od Jevreja koji su živjeli u plemenu Allahumma salli ala Muhammedin wa ala Muhammedin. Jednom od jevrejskih plemena koja su se nastanjivala na prostorima Medine. Allah subhanahu wa ta'ala je kazao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem da je taj čovjek uzeo dlake od češlja koji koristi Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem za svoju kosu i za svoju bradu i od toga napravio sihr i onda zatrpao i bacio u bunar di Arwan. Ovaj bunar, kao što znamo, je bunar koji je bio obojen od kane, odnosno zbog štetnosti koje je taj sihr nosio sa sobom, on je postao neupotrebljiv. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže da ga Allah dželešanu izliječio. Što znači da on nema potrebe ništa da uzima od toga, niti da ga rastura, niti da ga spaljuje i tako dalje, a i ne voli da širi zlo među ljudima. Koje je to zlo koje bi on proširio? Zlo koje bi proširio jeste da bi možda podstakao ljude na priču. I onda bi ljudi toliko govorili o tome sihru Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem da bi se počeli interesovati za to i onda bi jadan bila možda neko od njih počeo i da se time bavi. To je jedna od mogućih stvari, a druga moguća stvar je kada bi se otkrilo ko je taj čovjek koji je to uradio, da bi se ashabi žele njemu osvijetiti i istovremeno napasti čitavo pleme, te došlo do većeg okršaja među njima, a Allah subhanahu wa ta'ala najbolje zna. Dakle, ono što smo želeli kazati jeste da je sihr uistinu stvar koja se može desiti i stvar koja se desila čak i našem poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, kojega Allah subhanahu wa ta'ala izliječio. Postavlja se pitanje kakav je stav tog sihirbaza. Četverice učenjaka skoro da su saglasni po pitanju njegovog nevjerstva. Znači, onaj koji se bavi sihrom, takav je čovjek skoro pa sigurno nevjernik, osim po mišljenju imama Ešafije, dok imam Malik, Ebu Hanife i Ahmed, rahimahullahu ta'ala, govore da je on kafir. Pojedini od učenjaka kažu da zavisnosti od toga šta je on morao učiniti kako bi dobio poslušnost džina, ukoliko je taj postupak od kufra, onda je kafir. Ako nije bio postupak od kufra, onda takav čovjek nije kafir. Međutim, kako god bilo, i takav se čovjek može pokajati Allahu subhanahu wa ta'ala. Jer uistinu, sihr je jedan od sedam uništavajućih grijeha koje je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem naredio muslimane da ih se čuvaju odmah nakon širka. Dakle, svaki čovjek koji se bavi takvom stvari neka zna da se obreo u opasnim vodama
koje nisu zapravo griješenje, već nevjerstvo, i da je vrlo opasno ukoliko čovjek preseli u tome halu, da mu se Allah subhanahu wa ta'ala neće smilovati. E sada, ljudi se često žale na sihr. Često osjećaju potrebu da im se nešto uči, da im se neka rukija prouči, da se nekome obrate za pomoć zbog hale i stanja u kojem su se zadesili. Ponekada se u tome pretjeruje, ponekada se, subhanallah, ne daje tome značaj, ali kako god bilo, kada dođe do trenutka da se čovjek treba nekome obratiti, na šta treba obratiti pažnju i prepoznati kod ljudi kojima se obraća. Kaže se, ukoliko se bavi jednim od sljedećih stvari, onda se treba pouzdano znati da taj čovjek može imati osobine sihirbaza, odnosno da se bavi sihrom. Dakle, ukoliko ikada imate potrebe da se obratite čovjeku koji će vam olakšati stanje ili vas nekako Allahom dozvolom izliječiti, onda obratite pažnju na ovo. Ukoliko pita bolesnika za ime, ime majke, pa čak ime baba, odma šareno, to ne valja, od takvog se čovjeka okrenite. Ukoliko traži nešto od bolesnika, neku odjeću, neku ličnu stvar i tako dalje, ponovo da se tome čovjeku ne vjeruje. Ukoliko se od bolesnika traži da mu dođe sa nekom posebnom životinjom, sa nekom žrtvom kojom će zaklati ili učiniti nešto posebno sa njom, proliti krv tamo ili baciti ovamo ili šta znam, također to je osobina sihira. Ukoliko takav čovjek započinje učenje, liječenje Kur'anom, a zatim usred učenja umetne riječi koje su nerazumljive, niti ih iko može prepoznati, također neka zna da je taj čovjek sihirbaz. Peta stvar, onaj koji se bavi sihrom, on ne zna u stvari učiti Kur'an kako treba. On ne zna učiti adekvatno Kur'an i normalno čim loše uči Kur'an, to je također jedna od osobina kojim se mogu prepoznati sihirbazi. Kada da bolesniku neki komad platna ili bilo čega, zastora na kojima su iscrtane kocke, u kojima se nalaze nekakva slova, harfovi ili bilo šta, neka zna također da je taj čovjek od osobine sihirbaza. Ukoliko traži da se čovjek izoluje, da bude sam, s nikim da se ne meša, da bude u sobi nekoliko dana također, neka zna da je taj čovjek od oznaka sihirbaza. Ponekad traži od bolesnika da se ne primiče, odnosno vodi određeno vrijeme sam, to jest 40 dana, također se tiče čovjeka koji je opsihren džinom druge vjere i Allah subhanahu wa ta'ala najbolje zna. Kada se vidi na samom sihirbazu da je lošega izgleda, znači puštena brada, mnogo dugačka brkove, dugačke nokti, onda neobična odjeća, to također jeste onaj pokazatelj sihirbaza. Ukoliko sihirbaz da čovjeku određene stvari da se zakopa u zemlju, ukoliko daje bolesniku nekakve papire koje bolesnik treba zapaliti i nakaditi sa tim dimom, udisati u sebe i ne znam ti šta, obavještava bolesnika o njegovom imenu, o njegovom statusu, mjesto odakle i kako dalje, prije nego li što ovaj dođe njemu i priđe, dobijavši time neko njegovo povjerenje, to je također osobina sihirbaza, i koji obavještava bolesnika o budućnosti. On mu kazuje šta će biti, šta će se desiti i tako dalje i tako dalje. Ako se pomaže džinima, ako se pomaže šejtanima, bez obzira da li od toga traži od čovjeka ili on sam to čini, također je od osobina sihirbaza ukoliko laže bolesnika time što mu govori da mu je sihr podčinila neka dotična osoba iz njegove porodice. E baš ta mala, debela žena, ona ti dolazi tamo u ćošak, ide kod tebe, radi to i to, ili ima sestru takvu, krivi nešto očiju. Te priče, to su laži kojima se sihirbazi uistinu potpomažu kako bi ljude zavadili. I takome se čovjeku ne treba prilaziti, niti se njemu treba obraćati. Ukoliko koristi prilikom terapije neke neobične pokrete, puhanja, skakanja, vrtenja, neke mirise i tako dalje, također sihirbaz. Ukoliko u svojim mjestima tamo gdje izliječava, znači gdje liječi, možete vidjeti
razno razne slike, to samo što Picasso nije nacrtao takve slike, znači, jok životinja, jok nekih figura čudnovati, to je također sihirbaz. Takvi se također osamljuju sa ženama, daleko bilo, i gledajući i dotičući njihovo tijelo, time čine terapiju, sihirbaz. Ukoliko tvrdi da je ubio džina u toj bolesnoj osobi, a subhanala, šta ako je taj džin, pretpostavimo, bio musliman, te je jednu muslimansku dušu ubio, kakav li će njemu hal biti? Također, od sihirbaz, i normalno da ne zaboravimo glavnu stvar, debelo naplaćuju. Znači, nema kod njega džabe, nego odeš mu, javiš se i normalno da će ti to vrlo, vrlo debelo naplatiti. Pojedinim ljudima, neću kazati tako i treba, ali su toliko naivni da subhanala prosto vjeruju u te riječi kojim se kazuju i u te terapije, toliko da ponekada nadmaše i samoga sihirbaza u tome. Tako da mogu kazati sljedeće. Napraviti razliku između evlije i sihirbaza je jako, jako krucijalna i bitna stvar. Jer Allah subhanahu wa ta'ala nadnaravne stvari može dati i čovjeku koji je od njegovih miljenika i odabranika. Međutim, koja je osobina ovakvog odabranika i miljenika? Oni obojica mogu napraviti neke nadnaravne stvari. Prva stvar jeste da je Allahov miljenik okićen ibadetom. Znači, kada pogledaš u njegov život, sve mu je ibadet, sve mu je zikr, subhana, poslušnost Allahu azza wa džel. Kada pogledaš u sihirbaza, nikad ga u džamiji nema, čak što više, subhanala, hvali se time što može prespavati 72 sata bez buđenja. Mislim, gdje je njegov život, gdje je život ovoga? A čini neke nadnaravne stvari. Također, Allah Đelešanu je počastio evliju, počastio svog dobrog roba time što mu je dao nadnaravnu stvar, dok ovaj to izvodi nekim svojim veštinama i znanjem kojim normalno ne treba niko da se okiti, odnosno oruži. Također bitna stvar jeste da evlija ne može prizvati tu nadnaravnu stvar kada se njemu prohtje i njemu se ćefne pa kaže, hajde sad, budi i ono bude. Nego je to počast od Allaha subhanahu wa ta'ala kada on hoće. Te on učini, na primjer, da taj neko može čak i lebdeti u vazduhu, može hodati po vodi. Jer kako su kazali pojedini učenjaci, kao što imame Šafije i Lejth ibn Sa'd, radi Allahu ta'ala, mu kažu, ukoliko vidite čovjeka da hoda po vodi, lebdi u vazduhu, ne obmanjujte se njime sve dok njegov život i djela ne stavite na vagu Kur'ana i sunneta. Znači, subhanala, može se vidjeti čovjek sa nadnaravnim stvarima. I dan danas možda, Allah najbolje zna, ali treba se stvari staviti na vagi Kur'ana i sunneta i vagajuti se njegova djela i njegov ibadet. Tako da se to može pokazati da li je čovjek sihirbaz ili je čovjek evlija. I četvrta stvar kojom se također razlikuju sihirbaz od evlije jeste ta da evlija nikoga ne izaziva tim nadnaravnim stvarima koje mu je Allah Đelešanu kao keramete dao. Pa onda postavlja se neki tamo, neko takmičenje, neki festival, izazivaju se te nadnaravne stvari kao što to rade sihirbazi. Sihirbaza ima festival kod njih, subhanallah, u pojedinim zemljama, posebno zemlji Sudanu, kada se oni okupljaju i onda pucaju se kalašima, a to pljušte, subhanallah, sablje, to šta, nema šta se sve naradi. I takvi ljudi prizivaju, eto, keramete i ističu svoju posebnost kod Allaha subhanahu wa ta'ala, to je sihr. Čovjek koji je evlija i svoje skrušenosti, skromnosti pred Allahom subhanahu wa ta'ala, neće učiniti to tako nešto slično. Nego će se, eto, subhanallah, povući i ako ga Allah Đelešanu nečim od toga počasti, on se time neće nešto mnogo i isticati. E sad, postavlja se pitanje šta se dešava čovjeku koji otide ipak sihirbazu sa svim ovim, znači, stvarima koje smo sada spomenuli. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, ko ode vračaru ili gataru, to su oni sihirbazi koji se bave i poslužuju džinima, njegov namaz neće biti primljen 40 dana. 40 dana. Dakle, čovjek za kojega možete pretpostaviti ili smatrate da si sihirbaz, ne smijete mu otići.
Ako mu otide, kaže, pa povjeruju to što mu kažu, te laži koje mu prosipa, te terapije koje mu daje, onda neka zna da je taj uznevjerovao u ono što mi je objavljeno. To jest, takav je čovjek postao kafir. Pogledajte, subhanallah, opasnost ovoga da se čovjek obrati za pomoć onome koji zapravo nije kadaren tu pomoć dati. Dozvoljava se jedino i jedino odlazak takvome čovjeku kako bi se njegova zabluda i njegove laži obznanile. Znači, može čovjek otići gataru i vračaru sa bilo kakvim pitanjima i bilo čime, izazovima, samo kako bi dokazao kako taj neko jeste sihirbaz i kako nikako ljudima ne može pomoći. E, u tome slučaju, tome čovjeku dozvoljeno to uraditi. Sihra ima mnogo vrsta. Znači, ima sihr rastavljanja, sihr sastavljanja, sihr priviđanja, sihr ludila, sihr osamljivanja, sihr slabosti, došaptavanja, sihr bolesti, krvarenja, izliva krvi i tako dalje, kao i sihr zapostavljanja ženidbe i braka. Sve je ovo, subhanallah, dokazivo argumentima iz života poslanika sallallahu alejhi ve sellem i ashaba. Međutim, ono što nas sada interesuje na kraju našeg druženja jeste: šta je lijek tome? Lijek tome svemu jeste sljedeće, a to je zaštita od sihra prije njegovog djelovanja. Kako? Tako što će taj čovjek da bude u ibadetu. Nikako neće napuštati ibadet. I ne samo to, nego se neće razdvajati od jutarnjeg i večernjeg zikra. Konstantno će učiti Felek i nas, nakon svakog namaza, od propisani namaza, učit će ajetul kursi kada legne, učit će ajetul kursi nakon svakog propisanog namaza, kao što se to inače i čini, ajete i sura Al-Baqara. I ono što je, eto tako, možda malo poznato s nama, a jeste učenje dova u kojima se kaže a'udhu bi kelimati lahi ta'amati min sharri ma khalaq, i riječi bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama' wa huwa as-sami'ul 'alim. To su riječi koje smo mi proučili na početku i to su riječi koje se često trebaju ponavljati, ali lijek također svemu tome jeste, kao što je rekao Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ko pojede 7 hurmi ajwa. Normalno, kome se da mogućnost da kupi te hurme, to su medinske hurme, posebna vrsta ajwa, taj čovjek je toga dana zaštićen od otrova i od sihra. Znači, lijek. To je lijek prije nego da se nešto desi, a ukoliko se desi, onda postoje dvije alternative, a to je da se pronađe mjesto gdje je sihr smešten i napravljen. Jedan od načina jeste ispitivanjem džina koji je vezan za taj sihr. Međutim, mora se to proveriti i da li je stvarno sihr tamo postavljen ili nije, jer džini su lažljivci, tako da se njima ne može mnogo vjerovati. Drugi vid jeste da se dovi Allahu subhanahu wa ta'ala u zadnjoj trećini noći, onako kako je uradio Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, koji je dovio Allaha azza ve džel, pa mu Allah subhanahu wa ta'ala dao i izliječenje i liječenje. Treći vid, nakon njegovog nastupanja, zato postoje posebni ajeti iz Kur'ana, i to je ista bolest kao i svaka druga bolest koja se može tretirati, liječiti kratko ili dugo. Sve to od Allaha subhanahu wa ta'ala zavisi. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da nas sačuva od ove bolesti, da nas Allah zaođer sačuva ovoga iskušenja, od druženja sa takvim ljudima i njima sličnim, da nam Allah subhanahu wa ta'ala podari zdravlja, upute i pravde sa kojom ćemo izdjestovati na dunjaluku i na ahiretu, da nam Allah subhanahu wa ta'ala podari zaštite od svakoga otrova, bilo ideološkog, bilo materijalnog, da nas Allah subhanahu wa ta'ala sačuva i poštedi svake pogrešne ideologije i učenja, i da nam Allah azza wa jal uljepša iman i poveća njegovu ljubav u našem srcu, a da nam omrzne kufr i sve ono čemu nevjerstvo zapravo vodi. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور.